Jednokratna novčana pomoć dobro će doći našim studentima koji se školuju u inostranstvu da prebrode period koji je ispred nas. Nadamo se da će ova mjera biti adekvatna do okončanja krizne situacije, istakao je ministar za naučno-tehnološki razvoj Srđan Rajčević i dodao da će štab i dalje pomagati naše akademce ukoliko dođe do pogoršanja situacije. Republički štab za vanredne situacije na današnjoj sednici u okviru pomoći za 44 registrovana studenta koji su se u vrijeme proglašenja pandemije koronavirusa zatekli u inostranstvu, a koji tamo borave po osnovu međunarodnih programa razmjene, donio zaključak kojim se Ministarstvo za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijno društvo Republike Srpske obavezuje da im u narednom periodu isplati jednokratnu pomoć od 1000 konvertibilnih maraka. Na sjednici Republičkog štaba za vanredne situacije bilo je riječi i o zloupotrebi dozvola za kretanje, koje su izdate radnicima Željeznice Republike Srpske u vrijeme policijskog časa. Zbog neodgovornog ponašanja uprava Željeznica koja je izdala 1000 dozvola za kretanje tokom policijskog časa, Republički štab poništio je sve dozvole za kretanje u policijskom času za radnike Željeznica. Važeće dozvole za radnike Željeznica izdaće Ministarstvo unutrašnjih poslova, policijska uprava Doboj. Štab je donio odluku i da se novčana sredstva za sanaciju posljedica izazvanim novim koronavirusom mogu uplatiti na račun posebnih namjena Fonda solidarnosti. Javnost će uskoro biti obaviještena u kojim bankama i na kojim računima stanovnici mogu donirati novac.